Opštinsko takmičenje u odbojci u konkurenciji osnovnih i srednjih škola održano je danas u Sportsko-rekreativnom centru Breza. Prvenstvo u odbojci organizuje Savez za školski sport u skladu sa kalendarom školsko-sportskih takmičenja. Za naš program Vladimir Radonjić, sekretar Saveza za školski sport Gornji Milanovac. U ovom trenutku se igra finale omladinki između ekonomske škole i gimnazije. Što se tiče broja ekipa, ove godine je malo veći u odnosu na prošlu godinu. Kod omladinaca imamo 3 ekipe, kod omladinki 2. Što se tiče osnovnih škola, imamo 4 ekipe pionira i 5 ekipa pionirki. Ono što je za pohvalu, ponovo imamo jednu seosku školu, to je osnovna škola Ivo Andrić iz Pranjana, koja u ovoj školskoj godini veoma aktivno učestvuje u školskim takmičenjima. Po kalendaru školsko-sportskih takmičenja početkom decembra biće održano opštinsko takmičenje u košarci i basketu 3x3.